Judo sekcija sportskog udruženja Akademija Njerš Ištvan iz Totovog sela četvrti put organizovala je kamp za džudiste koji je imao međunarodni karakter. Kamp je trajao od 25. do 31. jula. Učešće je uzelo 76 džudista iz Čikserde, iz Rumunije, klubovi Zorka i Mija iz Subotice, Zmaj iz Srpskog Kostura i Niš iz Niša, kao i gosti iz Nemačke i članovi džudo sekcije iz Totovog sela. Uglavnom učesnika ima od najmlađe generacije do srednje i najstariji, znači od 4 godine do 20 i kusur godina. Učesnici su pripremaju za naredne takmičenje, obavljaju sve pripreme da bi bili spremni za narednu sportsku takmičarsku sezonu. Ko su treneri koji rade sa njima? Treneri su nam i naši, David Tibor i Molnar Erne, kao što su i treneri iz Subotice, iz Krstura, iz Niša i iz Čikserede. Kakvi su uslovi za održavanje kampa? Evo, malo su čak značajno poboljšani izgradnjom sportske hale ovde u Totovom selu. Mogu da kažem da lepše ne mora biti, niti može biti. Ja mislim da još ima još neke nijanse što treba da popravimo, ali najbolje uslovi što smo do sad imali do ovih godina. Kada je počeo kamp i kada se završava? Kamp smo počeli u ponedeljak 25. i završavamo 31. ujutro, posle doručka. U subotu ćemo održati popodne jednu malu proslavu, druženje svima, da poboljšamo naše znanje i prijateljstva sa drugarima koji su nam došli u kamp. Redovni učesnici svih dosadašnjih kampova su džudisti kluba Zmaj iz Srpskog Krstura sa predsjednikom i trenerom Rajkom Todorovićem. Oni su sa vršnjacima iz drugih klubova bili izuzetno zadovoljni uslovima za rad i boravkom u Totovom selu. Kada si ti počela da se baviš džudovom i kako ti je ovdje u Totovom selu? Počela sam pre 3 godine sa 6 godina i lepo mi je ovdje. Šta sve učite? Pa napred, naučili smo jedan novi pad. I kako ti je ovdje u Totovom selu? Dobro, evo družim se sa drugaricom, kad nije ovdje drugarica, meni je jako dosadno. Kako ti se čini ovo sve ovdje, ova atmosfera i društvo je dobro, da. A samo selo, da li je kao Krstur ili lepše? Lepše je Krstur. Kako je ovdje u Totovom selu, šta se radi? Pa lepo, evo naučili smo nove pokrete i lepo ovdje. Da li ste upoznali nove drugare, drugarice? Jesmo. Učesnici kampa bili su izuzetno zadovoljni uslovima za rad u novoj sportskoj hali koja je izgrađena u Totovom selu, koja je otvorila vrata mladim sportistima već tokom leta, iako je svečano otvaranje najavljeno tek za početak septembra. Trudimo se da deca nauče nove tehnike, da nje prikažemo, pa posle da će oni to da primene, to već od njih zavisi. Drugačije je bilo kad ste vi bili takmičari u ono vreme, koliko je sad zainteresovanost dece i mladih za džudo kao plemenitu borilačku veštinu? Pa ja mislim da sad sve više i više ima dece. Ja sad idem ovdje u kampu, ovi malci što su tu, njih ima jedno 30-ak. Što je jako lijepo. Znači, da bit će podmladaka koji će poslije da stasaju ako ostanu. Ali od ove mase će neko i da ostane. Ali uslovi treninga su sad ovdje mnogo bolje nego što je bilo. I ono Zorku kad sam ja vodio, to su tada bili bolji uslovi nego što sad imamo. Ali radimo tako kako imamo i s čim imamo. Znači, treba se prilagođavati uslovima? Sigurno, to je jedini način da se opstane. Ako se ne prilagodiš, ne možeš ni opstati. I bez rada i upornosti nema ni rezultata. Samo rad, rad, rad i sve ostalo postane.